Oh, my God.
Thank you.
Ne, ma stavo, ma sta una volta. Ma
Thank you.
Thank you.
Thank you.
pozdravljam vas sve skupa, naše goste koji su se odazvali večeras na ovu krovnu zabavu i sve jagate. Zahvalio bih se prvo svima jagatima koji su sudjelovali danas, a bilo nas ukupno 54. I svima hvala koji ste večeras odazvali, pa mi ćemo se potruditi da budemo što bolji domaćini, da ih što bolje podržimo. Evo ovako, sad bi ja pozvao našeg veličanstvog da dođe i molit molitvu i blagoslovi tijelo, a molim sve članove naše udruge da pomognu tamo ljudima sa jelom, da počnu da naša tijelo kako naši gosti ne bi čekali, ne bi bili glasni. Hvala lijepo. Veličanstvo dođe. Za koji sada je vatav i u vijeke vjekova.
Isuse blaga i molim za srca, učini srce naše po srce svoje. Bože blagoslovi nas i darove, naše goste i sve ovo koje su pripremili, pozorom što smo i primiti od svoje dobrote i darežljivosti po Hristu gospodinu našemu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sve pozdravljam i želim svima dobru djecu. Zato su zabavu i dobar tek.
očekivati, a molio bih svi Jahanci da budu tu prisutni i sa ovom iskoristit ćemo ovu kratku pauzu od naše grupe Crne opci da pročitamo današnje Jahance. Iz Gundinaca je bilo 13 Jahanca, molimo jednog od Jahanca da dođe ovdje po zahvalnice, a pročitat ćemo imena tih Jahanca, to su Kokanović, Ivan Simić, Okić, Marko, Kokanović, Đuro Simić, Glavatec, Josip, Kušelić, Mario, Zarec, Josip, Kadić, Ivica, Lučić, Marko, Maresko, Kadić, Marko, Marijance, Mrković, Mato, Kadić, David, Knežević, Ivan i moja Valenda, Kadić, Josip. Idemo iz Gundinaca. Ko nam je tu najbrži da dođe primiti zahvalnice od Jahanca? Evo Mato Mrković. Iz Sikirevaca je bilo 6 Jahanca, sad ćemo da vidimo koji su po imenima. Evo iz Sikirevaca nam dolazi Ivan Jarić, Marko Vrtarić, Mijo Kostić, Tomislav Vučković, Antun Doris, Vesna Gubić. Pa nisu bar još to Sikirevci toliko veliki, vi ste zauzeli pola ove županije. Molimo Dorića, gospodina Antuna, da dođe vamo podići zahvalnicu, da podijeli svoj Jahanca. Iz Vojnogorske udruge za Slovčina došla su nam dva Jahanca, a ta dva koja su bili Stjepan Valjašić i Tomislav Zdravčević, ne znam da li su već raz tu, ako nisu, uručit ćemo im možda. Iz Babine Grede smo imali, eto, hvala lijepo, dečki. Iz Konjogoške udruge Babina Greda, naša susjedna udruga i udruga iz koje je istekla ova Konjogoška udruga Gundinci, došlo je 7 Jahanca i imali smo ovaj 2 zaprege koje su nam. Jedna je vozila naše pjevača, a druga je vozila naše susjede i babude. Idemo, znači, od Jahanca je bio Franjo Gregorović, Adam Stojanović, Josip Lešić, Ivan Vukojević, Dane Djavković, Zoran Babić, Ivan Đaković. A zaprega je bio Đuro Gregorović koji je vozio njihovu pjevačku skupinu i Miroslav Đurković koji je vozio naše pjevače. Hvala svima. Evo molimo predstavnika iz Babine Grede da dođe podići. Evo gospodina Todora Antuna. Doćemo, doćemo u velikom broju ponedjeljak. Hvala na pozivu. Idemo iz Vinkovaca, to je konjički klub Vinkovci. Došao nam je gospodin Dražen Klimović i gospodin Zlatko Albertović. Pa molimo Zlatka, evo tu je, hvala vam lijepo na odazivu i dođite nam na godinu. Moram reći da je naši 5 Jahanca iz Slovenije na Jahanca. Iz Titara smo imali 4 Jahanca po imenima Adam Mikinac, Zdravko Debat, Željko Ognjanović i Stanko Deminković. Molimo jednog od Titara na ajmo tajnice tamo iz Titara. Tu je predsjednik Debat, Zena. Hvala na odazivu. Iz Županje smo imali 8 Jahanca i to po imenima Adam Miletić, Josip Poljanović, Karlo Filipović, Marko Galović, Željko Filipović, Mario Kovačević, Josip Krzanić i Andrija Osović. Molimo jednog Jahanca, evo ga, gospodin Lazo. Hvala reći na odazivu. Vidimo se sutra u Županji. Iz Stepina nam je došlo najveći broj Jahanca i hvala je na odazivu, pohvaljujem i javno i po imenima. To znači ukupno je bilo 9 Jahanca iz Stepina. Oni su nam inače najbliže Gundincima.
bravo večiramo po imenima Miroslav Lukavec, Anita Lukavec, to je ujedno i tajnica toga Vrduzne četi. Ivan Batenek, Ivica Batenek, Josip Sabo, Zeljko Sabo, Antun Batenek, Hvala lijepo.